Pre 75 godina jedinice drugog ukrajinskog fronta Crvene armije i pripadnici Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije u noći između 20. i 21. oktobra 1944. godine izvršili su napad i otpočeli konačnu operaciju za oslobođenje Kragujevca. Tog 21. oktobra Kragujevac je bio oslobođen, a Nemačka poražena zahvaljujući zajedničkim žrtvama Jugoslavije i boraca Crvene armije. Celokupnog događaja jasno se i danas seća 93-godišnji Vlastimir Božinović iz sela Lužnice. Tada je imao 17 godina. Bila je borba ceo dan, a od rata crvene rakete, Crvena armija nastupa. Taj niški put isto prepreka bio. Zato su Nemci pobegli tamo preko Čačka i Kraljevog, preko Zapadne Morave, da se izvlače iz Grčke i iz Makedonije. E tako je bilo. Pošto palimo slobodiocima, crvenoarmejcima kraj spomen obeležija u Opornici, odali su i članovi delegacije iz Moskve i Perma kod Urala, koji su tokom oktobra tradicionalno gosti učenika i nastavnika osnovne škole 21. oktobar. Venci su položeni i kraj spomen obeležija na Varoškom groblju. Normalno heroji iz Crvene armije i našeg narodno-oslobodilačkog pokreta koji su zajedničkim snagama ovi oktobarski dana oslobodili Kragujevac i cijelu Srbiju. Mislim da je to veoma bitno da se svake godine obeležavamo i sećamo ovih događaja zbog mlađih generacija, jer to je putokaz kako se voli i kako se brani svoja država. Za 26. heroja Crvene armije na Palilulskom groblju ambasada Azerbejdžana i Subnor Kragujevac postavili su novo spomen obeležje. Ovde počiva njih 26, od toga njih desetorica su iz Rusije, a 16 iz Azerbejdžana. Na ovaj način mi počinjemo i aktivnost da na svakom spomen obeležju poginulim crvenoarmejcima, pošto smo uspeli da skupimo sva imena, uradimo i spomen obeliske na kome će biti upisana imena svih poginulih. Prema istorijskim podacima, više od 270 vojnika Crvene armije izgubilo je život tokom oslobođenja Kragujevca. Sahranjeni su na Palilulskom i Varoškom groblju i u Opornici.